Počinju pripremni radovi na izgradnji studentskog kulturnog centra u Novom Sadu, za koju je pokrajinska vlada izdvojila 650 miliona dinara. Projektom je predviđena izgradnja objekta površine 3,5 hiljade kvadratnih metara u kojem će biti smeštena administracija studentskog kulturnog centra, izložbena galerija, koncertna sala kao i deo namenjen studentskim organizacijama. Pripremne radove na izgradnji studentskog kulturnog centra danas su obišli predstavnici pokrajinske i gradske vlasti. I ovo zaista velika stvar koju pokrajinska vlada finansira, a to je studentski kulturni centar, odnosno po prvi put da studentski kulturni centar dobije svoj objekat u punom kapacitetu u vlasništvu, da imaju ne samo više kancelarija, nego pre svega više prostora za svoju osnovnu misiju, za organizovanje velikog broja kulturnih, ali i ne samo kulturnih dešavanja. Vučević je dodao i da je grad sa partnerima investirao i u kinesku četvrtu, u kome će studentski kulturni centar imati mogućnost da organizuje alternativni vid kulturne scene, dok će, kako kaže, nova zgrada biti više orijentisana na akademske delatnosti. Mirović je ovom prilikom izrazio zadovoljstvo i povodom šestogodišnje saradnje vlade Srbije i grada Novog Sada u vezi sa izgradnjom naučno-tehnološkog parka, kao i napretkom izgradnje instituta Biosense. Po prvi put u istoriji univerziteta studentski kulturni centar će za dve godine koristiti prostor sa novim sadržajima, sa novim programima. Biće tu prostora naravno i za akademsko kulturničko društvo Sonja Marinković, za studentske organizacije, za druge sadržaje. On je podsjetio na to da će biti rekonstruisana i tartan staza na đačkom igralištu, što će doprineti kompletnom uređenju univerziteta.